Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Od sutra se zbog rekonstrukcije zatvara put od Stare Pazove ka Vojki. Radi se deonica od restorana Putnik do kraja nadvožnjaka, kao i sam nadvožnjak. Put će biti zatvoren narednih 30 dana i nadležni apeluju na vozače da koriste alternativni pravac preko Nove Pazove. U Lasti saznajemo da će do otvaranja puta svi putnici koji čekaju autobus za Vojku na stanici Putnik to od sada činiti na takozvanoj Dunav stanici prema Novoj Pazovi, što je nova trasa autobusa za Vojku i Krnješevce. Radovi na ovoj deonici deo su velike rekonstrukcije putne mreže Stari Banovci, Nova Pazova, Vojka, Krnješevci. Nakon završetka ove deonice, radovi se premeštaju na deo od centra Vojke do Krnješevaca i na deo od centra Vojke pa do kružnog toka u Novoj Pazovi. Deonica od autoputa do kružnog toka u Novoj Pazovi nedavno je završena. Uređenje putne infrastrukture u opštini Stara Pazova prioritet je u ovoj godini, a koliko je lokalna samouprava ozbiljno shvatila projekat, dokazuje činjenica da je u njega uloženo čak 980 miliona dinara, što predstavlja najveću investiciju u istoriji opštine Stara Pazova. Investicijom od gotovo milijardu dinara i rehabilitacijom navedenih deonica u Staropazovačkoj opštini unapređuje se postojeća putna mreža koja povezuje autoput, lokalne i regionalne centre i podiže nivo opšte bezbednosti drumskog saobraćaja. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović je izjavila posle sednice radne grupe za praćenje sigurnosti snabdevanja energijom i energentima da su svi subjekti u energetskom sistemu EPS, EMS, EDS, Srbijagas, Toplane, Uprava za rezerve energenata spremni za početak grejne sezone i da nema razloga za odlaganje. Kako je rekla, ne treba grejati stanove kada je spoljna temperatura visoka i bit će potrebno nekoliko dana da se proveri da sve funkcioniše i tehnički, ali svakako je sve spremno da grejna sezona počne na vreme. Takođe je razmatrana situacija u vezi sa snabdevanjem naftom i naftnim derivatima koje se odvija stabilno, kao i rešavanje problema u snabdevanju tržišta peletom. U nastavku agencijske vesti. Komitet za spoljnu politiku Evropskog parlamenta usvojio je amandman na izveštaj Evropskog parlamenta o proširenju Unije, čiji je autor hrvatski socijalista i evropski poslanik Tonino Picula, a kojim se dalje napredovanje Srbije na evropskom putu uslovljava uvođenjem sankcija Rusiji. Politička grupa socijalista i demokrata u Evropskom parlamentu predložila je 28. septembra da se u ovaj izveštaj uključi njihov amandman prema kome Srbija može da napreduje u pregovorima za pristupanje EU samo ako uvede sankcije Rusiji i uskladi svoju spoljnu politiku sa evropskom. Šef delegacije Evropske unije u Beogradu, Emanuel Žiofre, izjavio je danas da su vlast i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozitivno reagovali na izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije u pregovorima sa EU koji je on predstavio. Na pitanje da li su u izveštaju predviđene neke sankcije za Srbiju, Žiofre je odgovorio da izveštaj ne služi za kažnjavanje, već samo da pokaže da li stvari idu u dobrom pravcu ili ne. U Apelacionom sudu u Novom Sadu danas je održana sednica tročlanog veća na kojoj je advokat porodice Mitrović iz Stare Pazove pred veće izneo zahtev za povećanjem kazne osuđenima u otmici Petra Mitrovića koja se dogodila 27. oktobra 2019. godine. Podsetimo, u Višem sudu u Sremskoj Mitrovici osumnjičeni su u februaru proglašeni krivim zbog krivičnog dela otmice. Otac Marko Jovišić je osuđen na 10 godina zatvora, sin Lazar Jovišić na 7, Nikola Jovišić na 5 maloletnog zatvora, dok je Aleksa Mrđa dobio 6 godina zatvora. Porodica Mitrović nije zadovoljna ovom presudom i smatra da otmičari zaslužuju strožije kazne za ovo krivično delo, gde je maksimalna kazna 18 godina. Otmica Petra Mitrovića iz Stare Pazove dogodila se pre skoro 3 godine, a otmičari koji su dečaka držali
zadržali zatočenog u napuštenoj vikendici u Belegišu, planirali su da od njegovog oca traže pola miliona evra. Operativnim radom policije dečak je za manje od 24 sata nepovređen vraćen svojim roditeljima. U narednih 20 dana apelacioni sud u Novom Sadu trebalo bi da donese rešenje po ovom zahtevu. Potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova Goran Mitrović, otac otetog Petra Mitrovića. U prvih 11 dana oktobra u opštini Stara Pazova je bilo skoro 38% popisanih stanovnika u odnosu na broj iz popisa 2011. godine. Stanovi i domaćinstva su u poređenju sa stanjem iz 2011. godine popisani preko 40%, saznaje radio televizija Stara Pazova od Branka Dragišića, regionalnog koordinatora za popis za teritoriju Srema. Prema njegovim rečima, na teritoriji opštine Stara Pazova je do pomenutog datuma popisano oko 25.000 stanovnika, jer se u proseku dnevno uradi oko 2.500. Popis koji je počeo 1. oktobra traje do kraja meseca. Za sada se odvija bez većih problema, a jedan od najvećih je taj što popisivači ne nalaze građane kod kuće, tako da moraju da se vraćaju po nekoliko puta. Ipak, ako se bude sve odvijalo po dosadašnjem tempu, ovaj posao će biti završen u predviđenom roku. Vađenje šećerne repe ove godine malo kasnije u odnosu na prethodnu, a u zemljoradničkoj zadruzi Agroprom u Staroj Pazovi je kampanja počela 7. oktobra. Pod slatkim korenom imaju 550 hektara, a prvi pokazatelji sa skinutih 10% površina se kreću oko 80 tona po hektaru, što je zadovoljavajuće s obzirom na nepovoljne vremenske uslove koji su pratili proizvodni ciklus. Digestija nije zadovoljavajuća. Kreće se od 14% do 15%. Možda je to i posledica kiša, jer su one s jedne strane doprinele težini korena, ali je zbog toga s druge strane izgubljena slast. Nadamo se da će do kraja kampanje i ta da se poveća, rekao je Zlatko Pjetlović, agronom u ovom preduzeću. Jedna servisna informacija, kako Elektroprivreda Srbije najavljuje, sutra od 8 do 14 časova bez struje će ostati dve ulice u Novoj Pazovi. To su Železnička i ulica Dušana Vukasovića. Odbojkašice Omladince iz Novih Banovaca pobedile su Crvenu zvezdu u osmini finala Kupa Srbije i napravile najveći uspeh u istoriji kluba. Senzacionalnu pobedu su ostvarile u napetoj utakmici u Beogradu rezultatom 3-2. Uspeh Novobanovčanki je utoliko veći jer je pobeđen branilac prošlogodišnjeg trofeja. Najefikasnija odbojkašica na utakmici sa postignutih 27 poena bila je Una Vajagić, kapiten ekipe iz Novih Banovaca. Plasman u četvrtfinale izborili su Partizan, UB, Tent iz Obrenovca, Srem iz Sremske Mitrovice, Jedinstvo iz Stare Pazove, Inđija, Omladinac i Železničar iz Lajkovca. Odbojkašice Omladinca su u prošloj sezoni izborile superligaški status, zahvaljujući kome opština Stara Pazova ima čak dva predstavnika u elitnom odbojkaškom takmičenju za žene. Odbojkašice Srbije plasirale su se u finale svetskog prvenstva nakon pobede nad selekcijom SAD sa 3-1. Rival u finalu biće im bolja selekcija iz duela Italija-Brazil. U organizaciji Saveza Srbije za dizanje tegova, a u tehničkoj organizaciji Kluba dizača tegova Radnički sa Sombora i podršku Ministarstva omladine i sporta, Vlade Srbije i Sportskog saveza grada Sombora, 9. oktobra je u Somboru održano prvenstvo Republike Srbije u olimpijskom dizanju tegova za dame veteranke. Na ovom sportskom takmičenju učešće je uzeo i Staropazovački klub dizača tegova Jedinstvo i postignut je veoma zapažen rezultat u kategoriji do 76 kg telesne težine, a u starosnoj grupaciji dama veteranki M2 od 40 do 44 godine života.
Jelena Đekić je osvojila 3 zlatne medalje u takmičarskim disciplinama trzaj, izbačaj i olimpijski biatlon i ujedno odbranila titulu prvakinje države za veteranke iz prethodne 2021. godine. Ujedno Jeleni je ovo 3. titula veteranke šampionke Republike Srbije u olimpijskom dizanju tegova. Sutra promenljivo oblačno, tek ponegde sa slabom kišom, na severu suvo, vetar slab i umeren istočni. Jutarnja temperatura oko 12, a najviša dnevna od 17 do 20 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.